Evo, imali smo gore jedan pres konferenciju, jel, predsjednika Skupštine, koji nikakvu odgovornost nema za budžet, i evo prevoznika koji smatraju da trebaju da razgovaraju s njim i da sve to oni tako obraćaju javnosti, iznose svoje stavove. Naravno, ja to vrednujem i mi to vrednujemo na način onako kako treba. Analiziramo, sagledavamo, razmišljamo i naravno pronalazimo modalitete. Ono što danas zasigurno mogu reći da je potpuno neprihvatljiv prijedlog Skupštine i prevoznika i da ga zaborave, da on neće biti realizovan, i čerupanje i uzimanje budžetskih para što se tiče budžeta 2022. je definitivno završeno. Dakle, nema šanse da će bilo šta od toga od njihovo biti usvojeno, da se neki tamo pametnjaković poput predsjednika Skupštine dosjeti, zamislite, da iz postojećeg budžeta uzima pola miliona i daje prevoznicima, dok u istom trenutku smanjuje prihode grada za 4 miliona. Smatram da je racionalno ono što smo mi predložili. To je jedino moguće rješenje. Upamtite, pedalj od tog rješenja nećemo stupiti. Znači, nemojte smanjivati prihode, nemojte to da činite i daćemo pola miliona za javni prevoz. Ako nam uzimate izvorne prihode, mi para više nemamo. To je veoma racionalno. Zamislite njih. Uzimaju od svog grada, od našeg budžeta 4 miliona i hoće da pronalaze još dodatno gdje uzeti pola miliona od budžeta koji je već raspodijeljen. Da podsjetim predsjednika Skupštine koji ne zna budžet, koji ne radi sa budžetom, čiji to na kraju nije ni posao, ali počeo da se petlja. Da nema to veze što je budžet danas veći i da su prihodi snažniji veći. Taj budžet je raspodijeljen. A sve što novo dođe u budžet, knjiži se ili u nekom potencijalnom suficitu koji može doći, vidjet ćemo kada, što je neizvjesno, ili za budžet za 2023. godinu. To je elementarno i osnovno znanje kada pričamo o budžetu. Napominjem, do vanredne sjednice, jedino što je prihvatljivo da se da do znanja i prevoznicima i Skupštini grada, a i uvaženim građanima. Znači, ako se ne smanji prihodi koji su već smanjeni, će se vrati stopa poreza na nepokretnosti, imamo izlaz iz ove situacije. Dalje uzimanje iz budžeta više nije dopustivo i nije moguće, jer narušava elementarno funkcionisanje grada. On se dosjetio da uzima sa inspekcijskog nadzora. Pa gospodine Iliću, kada se pojavi klizište u Motikama ili u Prečanima, već se pojavilo, iz koje stavke da sanirate klizište, da li može onda tuda da ide javni prevoz? Automobili, pješaci ili bilo ko od učesnika u saobraćaju? Naravno da ne može. Dakle, ovo je linija ispod koje mi nećemo ići. Sa druge strane, mi uvijek analiziramo da idemo korak prema dalje. Za ovakvu situaciju u kojoj se grad nalazi, odgovorno kažem da je kriv SNSD decenijama. Sve jedno javno preduzeće, sve jednu javnu ustanovu, sve što je bilo naše, ili su budžete osakatili, a su javna preduzeća privatizovali, iz koje danas privatnici dobijaju ogromne količine novca. Danas, kad sam vidio nastup prevoznika, kada sam vidio sve probleme koje prolazimo sa njima, svako malo neko povećanje iz budžeta, ajte ovo, iz budžeta, ajte ono. Pa kako je to ponašanje? Šta kada je bila cena goriva lijepa, normalna, prihvatljiva? Ko je dobijao dobit? Prevoznici. Je li šta osjetio? Građani nije. Kad je loše, ajte, onda je to problem grada. Znači, kada je dobro, kada je cijena goriva dobro, kada se zarađuje, onda ide njima, je li tako? A kad je loše, onda to je problem grada. Znači, dobit i prihode privatizuju, samo su njihovi, je li? A kad je problem, ajde da ga socijalizujemo, da on bude problem društva, građana, grada, budžeta i tako dalje. E, ne može. Odmah da znate da ne može. Kad je dobro, nek vam je dobro, a kad loše, mora svako da se stisne i da malo istrpi. Pitam javno prevoznika, evo Bočica. Pitam, kako je cijena karte Banja Luka, Novi Sad 20 maraka povratna, na slobodnom tržištu? Ajmo da povećamo građane Banja Luke. Ja moram da štitim građane Banja Luke. I rekao sam prevoznicima, kada povećate međunarodne linije, sve druge linije, kad znam da ste na slobodnom tržištu, gdje vi dirigujete cijene, povećali, onda možemo da pričamo o nekim drugim ovdje stvarima. Opet se vraćam na ovo što je predsjednik Skupštine uvaženi rekao. Znači, on se dosjetio da smanji prihode, uzme još od grada.
Znači, taj SNSD i oni se 20 godina prema Banja Luci ophode i oni su stvorili ove ugovore sa javnim. SNSD je napravio ugovore sa javnim prevozom. Oni se ponašaju, naravno, da taj budžet nije njihov, niti imaju bilo kakvu odgovornost i mogu da skidaju sa bilo koje stavke, jer sutra kad se nešto desi, mene zovu, a ne njih. I razumijem tu njihovu ulogu i zato se igraju politike na ovaj način. Ovo što sam vidio, pa taj Mić koji priča ispred prevoznika, ja bi se sad prekrsio. Pa u spornom ugovoru između prevoznika, autoprevoz ima stostruko loši ugovor nego oni drugi. Evo i Pavlović i Bočac. I on na kraju priča ispred njih, pravi sebi štetu. U smislu, znači i on je oštećen tim ugovorom. Meni se lično kao gradonačelniku žalio. Ja sam htio tu nepravdu da ispravljam. I spreman sam dalje da ispravljam. Prijeti meni tužbama. Gradu. Iz kojeg zarađuju, s kojim rade, od čijih građana žive. Zarađujete 15 godina, gospodo. Karte, prevozi, sve to. Je li skočila cijena prvi dan, drugi dan je stigao zahtjev? Kad je bilo jeftinije, ne samo ove godine, prošle ili pretprošle, bilo je mnogo puta. Ja se bavim politikom 10 godina. Nikad nisam čuo da su rekli, evo, cijene su normalne, ajte malo da smanjimo javni. Sve su finansirao grad. Kažu, nisu dobili pari još od grada. A jel, jesu dobili sve prošle godine što je bilo? Jesu dobili 300.000, pa sad će i ove godine 300, pa 1,2 miliona ide subvencija. Kaže, ne ide to nama. U redu, ne ide vama, ali ide građanima. Ali ako je građanima povoljnije, više vam je građan u autobusu, valjda vam to odgovara. Mi smo prvi koji radimo studiju javnog prevoza. Svaka im čast. Na odvažnosti da tako nastupaju prema gradu koji ih hrani, od kojeg žive. Prvo i oni, naravno, a onda i čitav lanac ostali. Mislim da na ovaj način da se ophodi prema gradu nije korektno. Ali dobro. Možda su prije tako mogli. Pa zato što je sve išlo na teret ovog našeg naroda. E sad kad je neko došao koji je rekao da to tako ne može, onda Bog me malo idu gore da oni pronalaze modalitete i rješenje kod ljudi kod kojih nema rješenja. Ima samo problema. Neki ih pitaju, gdje su 4 miliona? Neki se on bori za ta 4 miliona, ja se borim. Odustali su da 1 milion ne ode za sport. Naredna stvar. Ja sam formirao danas radnu grupu koja će razmatrati osnivanje naših preduzeća što tiče javnog prevoza. I to je jedan od koraka kako niko danas ne ucjenjuje. I ozbiljno ćemo razmotriti šta to znači. S kim to možemo da radimo? Kako to možemo da radimo? Tražimo sve vrste alternativa. Ali ću se boriti u svom mandatu da me niko ne može, ni mene, ni građane, a pogotovo naš grad zajedno s narodom, da ucjenjuje. I da se ovako ophodi. I da ima takvu hrabrost da priča. U redu, poštujemo civilizacijsko društvo, 21. vijek, demokratija, svako treba da kaže. Ali se mora znati šta je institucija. Nema veće institucije i veće poštovanje što treba imati prema jednom gradu. Šta je bilo kada se radili prevoz 2015. 2016. 2017. Uzmite bilanse uspjeha, uzmite prihode, uzmite koji prevoznik vozi koju liniju, koji je oštećen, ko nije. I u toj grupaciji prevoznika neki su privilegovani, drugi nisu. A izlaze oni koji nisu privilegovani da brane oni koji su privilegovani. Ali dobro, ako i to njima odgovara, ja to poštujem. Dakle, evo ovde načelnik za saobraćaj i puteve. Danas ćemo formirati internu i eksternu radnu grupu, komisiju, tijelo. Od više ljudi pogledat ćemo kako je to u Novom Sadu, svim drugim gradovima i vidjet ćemo kako mi možemo doći do naših preduzeća. I naravno da vidimo alternativa ako bi neko slučajno se usudio da opet protestuje, mada je danas, šta je ponedjeljak, utorak, već trebalo su oni juče da stanu, pa Bog me nisu. Rekao sam da neće. Evo nek idu. Uglavnom, građani će imati javni prevoz. I ja razmišljam o tom, naravno, da poskupljenje ne osjete građani, ali mislim da je korektno s moje strane. Ja smatram da je to korektno. Ne dirajte prihode grada. Možemo pomoći prevoznicima. Skupština ih dira i hoće dalje da troši budžet. Imate predsjednika iz Skupštine koja brine o 500 radnika koji rade u javnom prevozu, dobro plaćaju u gradskom preduzeću, koji ga napravimo. S druge strane, brinu o radnim mjestima, oborili investicije. Oborili poslu, investiciju u Ramić, oborili Tropik i on brinu. Znači, idemo u pravcu da branimo interese grada.
mora da branimo interese grada. Oni koji vide priliku da se ovako ophode, to nije dopustivo. Tamo ugovor piše da ko prekrši 5 puta odredbe ugovora, ali ako javni prevoz u jednom trenutku stao na 23 linije, to je 23 prekršaja. Nije to jedan, on mi se kao jedan pa jednom stali. Ja odmah to računam na svakoj liniji gdje se kasa. I to analiziramo. Evo pravnika tu i njima sam dao zadatak sve da se izanalizira. Bude li se dalje nasalo po ovom, izaćemo i sa određenim odredom i vi možete ugovora koji nije povoljan za grad. Ugovor o javnom prevozu je sklopljen prije dolaska gradonačelnika. I to su radili prethodni načelnici i prethodni ljudi iz odjeljenja. Evo načelnica nek posvjedoči. Ali u redu, ja se trudim biti nekad korektan dok me neko ne povuče za jezik. Pa ne kaže, vi Draško se umirio, to naravno, tražimo rješenje, sve to. Ali kad neko pređe crvenu liniju, kao što se danas prelazi, e onda dobije ovakvog Sani Vukovića, ovakvog gradonačelnika i ovakav odgovor grada. Kao što je to isto uradio. I nemojte mi da sam zaboravio, čujem neko priče, zaboravio. Sutra sve ide u Đoki Ekvator. Biće njegov bilbord i po gradu, koliko uzeo od grada. Nek vidi javnost. Šta to znači? Ja održim jednu preskonferenciju, jel? I kažem, uzeo je frajer 2 miliona od grada, priča se 2 dana o to, e sad mjesec dana nek lebde bilbord da se zna tačno u glavu koje to radi. Ja plaćam, ne plaća grad. Lično ja plaćam. Sramota je to što se radi. Trudim se biti dobar, gradonačelnik koji će svima udovoljiti, ali imate ljude koji prelaze crvenu liniju, koji su bez skrupula, koji gradske pare i budžet grada gledaju, da, to može, kako hoćeš, dok li... E, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. A onda ide i o vodovodu. Sutra ide Ekvator, pa vodovod, da ne bude baš zgusnuto malo, da onako se čuje kako treba, naredne sedmice. Pa opet idemo do Zibla. Naravno, graćemo i radit ćemo sve što smo rekli. Dotaćemo se svega, svakodnevnice ovog posla vas odvede sa nekih stvari o kojima naravno treba i da se priča i da se kaže. Znači, ja sam SD koji napravio ovaj ugovor, danas ko fol spaša tako što će rupa opet ugovor. Čuli ste naš odgovor, znači do vanredne sjednice ostaje jedini moj prijedlog, ne dirajte poreza na nepokretnost, jeste vratite ga, kakav je bio, ima novca za sve, budete rdirali, nijednu marku iz budžeta ne možete uzeti, a nećemo prihvatiti povećanje cijene građana. Vidjet ćemo šta je putanja. Dotaće grupa, ja vjerujem, kroz 6-7 dana, vidjet ćemo. To bi imam posao da razmatramo šta znači javno preduzeće naše koje smo nekad imali, koje je privatizovano, rasprodano. Šta to znači, kako možemo ući u to, koliki su troškovi, koliko brzo. Šta je rješenje, ako bi slučajno prestali preko noći da voze, znači kako da riješimo tu situaciju. Međutim, ugovor nam je tu vrlo ograničavajući, ali moramo biti spremni na sve. Interes građana i Banja Luke mora biti prvi. Vidim da najavljuju krivične prijave protiv mene, ja ih pozivam odmah. Nimo šta sam ja to krivično zgriješio, na to sam oguglao, prebolio oko vodene ospice, davno. I to vam je odgovor grada, pa da vidimo ko misli da može. I ne bi on tako pričali da nema ovaj sistem, pa da oni onda crpe snagu u nekim drugim ljudima koji nemaju nikakvu odgovornost prema gradu. Ali dobro, poštujem sve odluke, rekao sam vam stav grada, od ovog nećemo da odstupimo. Hvala. Da vam kažem još jednu stvar, hvala na pitanju. Nisam bio pozvan, ja sam zadužio čovjeka kojem potpuno vjerujem, znači gradski menadžer, i morate znati moju principijelnost, ako sam nekog postavio na takvu poziciju, znači da vjerujem tom čovjeku. I dok sam bio na putu i dok sam bio u gradu, ja sam dogovorio nastup i ponudu koji grad može da da prevoznicima. Međutim, oni vjerovatno siloviti i snažni, ja poštujem da jesu, neki su radili 10-15 godina sa gradom, zaradili su mnogo, znači neki imaju više milionske dobiti godišnje, puta 10-15 godina, neki su zaista milioneri, nek su. I moja porodica dobro zarađuje neka, znači ja nemam ništa protiv toga. Ljudi treba da rade, neko se snašao na ovaj, neko na onaj način. Ne možete ući u trag svemu.
ali da neko ima hrabrost, a to su i prevoznici tad pokazali, da Viber porukom kaže mi nećemo da sjedamo sa gradskim menadžerom. Oni biraju s kim će i kad sjest. Ja to poštujem. I to je demokratija. I to su prava, obaveze, sve to u redu. Ali onda imate i demokratiju s druge strane, da mi kažemo i kako mi to vidimo i sagledamo. Nisam pozvan, oni smatraju da treba tamo da se razgovara, i to poštujem, smatraju da gradski menadžer nije njihov nivo, a do mog nivoa još neće doći. Tako da je ovo put kako trebamo komunicirati. Neko morate pokazati gdje mu je mjesto, da sjedi na stolicu koja njemu pripada, da zna kako razgovara, a onda fino, ponizno, spuštene glave, to da se uđe i razgovara. Neki bi mogli sutra da izgube ugovor. Al tako? Ako im je to vrijedno da rizikuju svoju firmu, ugovor, mislim, ne mogu ja nekom braniti. Grad je sklopio ugovor prije Stani Vuković. Ako misle da sutra treba da stanu, evo ja i pozivam da ne bude 5 minuta, ne bude pola sata. Mi imamo više argumenta. Znaju ovo građani. Građani se, znate šta pitaju, što se ja pitan kao gradonačelnik? Gdje su klime u autobusima? Zašto linije nisu redovne? Mi misle da mi ne znamo, pa inspekcija to reagovala kad više nismo mogli izdržati. Na jednoj liniji se zakasni 10 minuta, pa na ovoj 10, pa se dnevno ukradu 3 linije. Pitajte građane, a onda sam bio isto korektan gradonačelnik. Ajte da razumijemo prevoznike, pa vidimo potrebe građana. Na kraju, to je išlo po našim leđama što ljudi kažu neke stvari da ne funkcionišu. Braneći interes, ajde, i prevoznika, i građana, i grada, nalazeći kompromisno rješenje. Sad kad je došao u varijantu, vidite, pitajte ljude kako je vozio autobus na 35 stepeni. Dalje, pitajte prevoznike imaju li prihode od reklama u autobusu, što su autobusi oblijepljeni. I tu se zarađuje pare. Ne bi ja baš rekao da je, znate, neki vam toliko zajauču da vjerujete, evo, ja bih subvencionisao. Kako dijeli da je to bezizlazno. Svi vi to dobro razumijete, samo im niko, nijedan gradonačelnik nije ovako rekao. I vjerujete da ovo u interesu grada. Do kada je rok za izlazak sa nekim prvim idejnim rješenjem te komisije novo formirane? Vidjet ćemo evo danas. To je ipak jedan, to je dugoročna priča. To je dugoročno. Da je to i vaš prethodnik također? Jeste, to je ogroman zalogaj, ja to znam, ali nekad je bolje pojesti veliki zalogaj nego na svako malo da jedete ove manje zalogaje koji isto možete zagrcnuti to dobrano i da vam neko svako malo, evo, ovako, da ovo javno gradsko preduzeće kako treba biti, kako u svim drugim gradovima, pa mi bi interno rješavali. Našim preduzećima bi davali naše pare, našim građanima davali naša sredstva. Prema tome, treba da o tom razmislimo. Imamo dve varijante, imamo dugoročnu, a to je da se ide u tom pravcu, vidjet ćemo šta ćemo dobiti od svega toga, ali vam kažem, prvi korak je danas napravljen, a drugo jeste da u slučaju da neko skroz odluči da radikalizuje neke stvari u gradu, mi mora da nađemo promptno rješenje. Promptno rješenje znači da ako oni stanu danas, da mi sutra možemo odreagovati i obezbijediti da prevoz funkcioniše, kako to da se isplati i tako dalje. Mi smo odobrili na vanrednoj sjednici 1,2 miliona subvencija javnog prevoza penzionerima i srednjoškolcima i studentima. Smatram i siguran sam da je to direktna podrška prevoznicima s aspekta veći broj putnika, veći broj ljudi kupuje karte. Znači, to je vama veći interes da bude veći broj ljudi u javnom prevozu. Radimo prvi put studiju javnog prevoza. Znači, grad Banja Luka je napravio najveći pomak u javnom prevozu i ničim nismo zaslužili da neko pomisli da tako treba da bude hrabar, da misli da sam ja govorio neke prijetnje. Što je prijetnja? Ako ne poštujete ugovor, šta? Jesu oni beli medvjedi, pa ih ima samo 2-3 u svijetu, pa ih ne možete zamijeniti. Ne vidim to. Znači, pa evo, imali ste, mislim, Bunić kompani za grad, ili tako? Pa ko o tom priča? Šta je to sporno? Ajde, branite interes Bunić kompani. Dve ulice pogrešno asfaltirao taj Bunić kompani, kogod to bio, ja kažem doviđenja. Ne možeš ništa asfaltirati. Pa mislim da je to u redu. Znači, radiš posao, tu si, ne radiš, nisi tu i život ide dalje i to je to. Gledajte, znači, da li dobili 300.000 u januaru, 300.000 u martu, ja znam da to znači
i vremenski dio kad dobijete. Ništa to nije besplatno, sve to dobro plaćeno. Sve to plaćeno onako kako smo se mi obavezali. Oni trebaju biti iskreni i reći, znači da su mi rebalans dobili 20. decembra, 21. 19. ili kad već. I trebalo je sve da se ti računi završe do kraja, nije to bilo izvodljivo. I neke obaveze su zbog toga prešle u ovu godinu. I bit će riješene. Sada se na vanrednoj sjednici nalazi da se to, mogu upotrijebiti jedan izraz, popegla. Znači, završi. Da vam budem još, to predsjednik skupštine zna, znači firma Eko Euro Team, firma i Čistoća i firma Tamaris su isto prošle godine radili, jer nije bilo rebalansa budžeta, ali na kraju godine smo im sve isplatili ono što smo kasnili. Znači, negdje isplaćujemo na vrijeme, neka dođe do kašnjenja, ali kad povuče se, sve bude isplaćeno. I oni to dobro znaju. Sada se na vanrednoj sjednici nalazi upravo ta odluka da im se isplati 200-300 hiljada maraka koji ih treba. Da li je to bilo bolje da urađu na januar, ja smatram. Da li je bilo sjednica u januaru? Nije. Da li je bilo sjednica u februaru? Nije. Znači, kad bude sjednica, kad gospoda digne svoje ručice, njima će biti to isplaćeno. Uglavnom, što je ključno, pare su rezervisane, nigdje pobjeć neće, ni će ih uzeti Stani Vuković. Biće vraćene javnom prevozu. Tako da, evo, to je ono što mogu reći.